svi naši političari lažu. Kod nas ljudi žive sretno i nema siromaštva, nema krize, nema bijede, nema ekonomske krize. Bosna i Hercegovina ne puca po šavovima i mi ne koristimo antidepresive. Kad sam bila mala, imala sam sve. Sve sam dobijala i sve su mi dali. Nisam radila, sve sam dobivala. Kod nas nema nacionalnosti, nema diskriminacije. Mi poštujemo i Bosance, i Srbe, i Hrvate, i Rome, i Slovence, i sve. Ide na kupanje. Na kupanje? Uvidiš kako mi je. 28. oktober. Zdravo, stari. Šta ima? Gdje četvrti? Baš se kupati. Gdje četvrti? Pa biti četvrti. Hajde, dok dođe, ja ću kupati. Ti ćeš to kupati? Pa da. 28. oktober. Pa da. Kupanje. Obućina, još zepućina, a? Ne smeta te, što je kupati? Ne smeta, hajde. Makar ćemo, danas je zadnji dan. Po zadnji dan ovakav će biti. I Hrvati najavljaju ko sebe. Ali pazi, u suštini ovo ti je zlatna jesen koja se uvijek tako u svim nekakvim, ne znam, pjesmama i u žargonima spominje. Što je dođe, znaš. Jer vrijeme kiše ti je proljeć zbog biologije, zbog vegetacije, 100%. I sad zapada malo kiša, ne toliko. Mi očekujemo odmah u novembru, daj metar snijeg, ne moram. Jesen do nove godine. Zima je januar, februar, baš ono uvijek bude, je li tako? Ovo je sve, što god duže, toplije je dobro. Manje se loži. Pa da. Ja svaki još te jedio, 2 metra sigurno.